ovoj našoj kvalifikacionoj grupi. Uostalom, to je i Nikola Prce rekao u svojoj izjavi da se radi o jednoj zaista izjednačenoj grupi. Sada Karačić pogađa, vodimo 4-3. Sjajno je Ivan Karačić to istrčao. Ponovo smo poveli, rekao. Na polovici smo prvog poluvremena. Savić hoće li ponovo ići do kraja za Prcea. Ovo je sjajno! 10-7, drugi gol Ivana Karačića. Idemo prvi put na tri razlike i to tačno na polovici prvog poluvremena. Prce. Karačić ide do kraja i pogađa. Treći gol je Ivana Karačića. Vrlo brzo smo riješili ovu situaciju sa igračem više. Evo, ovaj način radovanja i dizanja atmosfere dovoljno govori o tome da je naša reprezentacija u ovom momentu izuzetno kompaktna i izuzetno borbena. Prce i Karačić. Malinović, nema dugo u igri Koste Savića koji je dobro počeo utakmicu sa tri pogotka. Karačić, gol je! Sjajno trči Ivan Karačić. Vidjeli ste taj izuzetno brz prvi korak. Ovo je njegov četvrti gol.